Još jedna posada iz naše zemlje, Srbija. Aleksandar Todorović i Srđan Maksimović. 014 Offroad Rally Team, Peugeot 106. Rally Aleksandar Todorović, prvi rally vozio 2020. Veoma, veoma brz takmičar. Pretiće i ove godine na Srbija reliju. Srđan Maksimović, 94. godište, prvi reli vozio 2018. Srećno, momci! Nacionalni šampionat Srbije NAC 2 za ove momke, bravo! I oni su se hrabro borili, pogotovo danas tokom 6 brzinskih ispita. Imali smo 12 brzinaca, rekao sam već, više od 500 km itinerara i više od 150 km brzinskih, to jest specijalnih ispita. Otvoreno prvenstvo Srbije,
prvo mesto šampioni NAC2. Inače, za vašu informaciju, 39 posada imali smo na startu. Srbija, Željko Milutinović i Aleksandar Srećković, ASK Racing.